kraljevski stroj za profesionalnu proizvodnju plastičnih vrećica. PP vrećica. Odmotati. Film s 2 valjka. Gumeni valjak. Uređaj za bušenje rupa. Brtveni nož. Toplinsko brtvljenje i toplinsko rezanje. Pojas Sonveri. Proizvoditi 2 vrećice u isto vrijeme. Linija za brtvljenje i linija za rezanje. Kingdom Machine Factory profesionalni proizvođač stroj za izradu plastičnih vrećica, stroj za vrećice za kupovinu, stroj za bočno brtvljenje.